Pere? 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 U što si se to zagledao? Gledaš brodove koji dovoze ugljen. Veliki su, zar ne? Moćni. Znaš li da svaki može ponijeti 65.000 tona ugljena? Kao i milijuni tona ugljena koje je dosad potrošila termoelektrana Plomin, i ovaj vjerojatno dolazi iz kolumbijskih rudnika. A ne, Pere, slika koju ti imaš o rudnicima iz kojih dolazi ovaj ugljen potpuno je pogrešna. Kolumbijski ugljen nazivaju krvavim ugljenom. Tako je, krvavim. Zanimate zašto? Izvorište krvavog ugljena je regija Cesar u Kolumbiji gdje se ugljen vadi iz zemlje. Otamo vlakom putuje u Magdalenu i dalje onda brodom ka zemljama koje ga uvoze, među ostalim i ka Hrvatskoj. Ove dvije regije povezuje planinski lanac Sierra Nevada de Santa Marta. Autohtoni narodi koji nastanjuju ovaj planinski lanac vjeruju da je njihova misija očuvati stabilnost našeg planeta. Donedavno su to bile vrlo zatvorene zajednice, no danas su prisiljene izaći iz svog mirnog života u izolaciji kako bi skrenule pozornost čitavog svijeta na ono što se događa na planini i oko nje. Jedan od 4 autohtona naroda, Arhuaco, smatra planinu epicentrom svog života. No zbog brojnih kamenoloma na planini i drugih rudnika koji će tek početi s radom, boje se da će sveta mjesta, a s njima i Arhuaco narod, zauvijek nestati. U stvarnosti, kažu, više rudarenja znači i više siromaštva. Rudarenje prema njima donosi zagađenje, uništava prirodu i tako podriva temelje života. Planina Sierra Nevada de Santa Marta poznata je po svojoj nevjerojatnoj bioraznolikosti. Dom je preko 600 vrsta ptica. 3 milijuna ljudi ovisi o njenim rijekama. Međutim, prelijepu Sierru Nevadu ne uništavaju samo kamenolomi koji sve više nagrizaju njezine zelene obronke. Njeni ledeni vrhovi tope se zbog klimatskih promjena. A klimatskim promjenama uvelike doprinosi i intenzivna eksploatacija ugljena u brojnim rudnicima u pokrajini Cesar. Inače, rijeke koje izviru na planini mogu bez problema osigurati pitku vodu za sve stanovnike Cesara. No, oni u svojim domovima često nemaju pitku vodu kao mi. Ponajviše zbog rudnika u njihovom neposrednom susjedstvu voda je zagađena, ubrzano nestaju i podzemne zalihe, a rijeke se isušuju jer im korporacije jednostavno skrenu tok kako bi odvele vodu u svoje rudnike. Jednu su rijeku tako skretali čak 3 puta. Rijeke Sierra Nevada de Santa Marta važne su i za poljoprivredu regije Cesar, no dolaskom rudnika i industrije palminog ulja mali su poljoprivrednici počeli propadati. Zbog zagađenja i ugljene prašine ne uspijevaju nasadi. Nedostatak vode ovaj plodan kraj ljeti pretvara u pustinju, a njegove stanovnike u zajednice gladnih ljudi. Sve što su ljudi nekad uzgajali danas moraju kupovati. Hrana se uglavnom uvozi. Izgubili su svoju prehrambenu neovisnost. Kako bi se donekle iskupile za štetu koju čine okolišu, korporacije su oko rudnika posadile šume eukaliptusa. Tako je, dobro si čuo, eukaliptusa, australskog stabla kojim se hrane koale i koje nema ama baš nikakve veze s Južnom Amerikom. No njegovo duboko korijenje upija toliko vode da samo još više iscrpljuje već osiromašene vodonosnike. Oko rudnika nalaze se i nakaradna brda otpadnog materijala, pored kojih su korporacije postavile table s ekološkim porukama, poput čuvajmo prirodu. A pritom je kolumbijska vlada naredila da 3 lokalne zajednice moraju napustiti svoja sela jer je kraj postao prezagađen i preopasan za život. Ironično, zar ne? Nakon što je jedna zajednica doslovno nestala kada je svaka obitelj raseljena na drugo mjesto, preostale 2 inzistiraju na kolektivnom preseljenju. Žele održati svoj identitet, svoje zajedništvo i sjećanje. No ovo neželjeno i zapravo prisilno preseljenje trebaju realizirati nitko drugi do korporacije.
za koje kažu da više mare za biznis ugljenom nego za ljude. Zato je proces već godinama neuspješan. Zbog zatrovanosti zemlje, zraka, rijeka i mora teškim metalima, kemikalijama i ugljenom prašinom, mnogi stanovnici dviju regija, Cesara i susjedne Magdalene, pate od dišnih, kožnih i očnih bolesti. A oni koji su godine proveli radeći u rudnicima u Cesaru, pate i od teških oštećenja kralježnice izazvanih snažnim vibracijama koje prate taj posao. No nisu oboljenja i teška tjelesna oštećenja jedino što ti može doći glave kad ti život ovisi o krvavom ugljenu. U posljednjih 20 godina u rudnicima su život izgubila najmanje 24 radnika, a najmanje 2000 ih je ozlijeđeno. A svaki radnik koji umre ili trajno oboli znači čitavu obitelj koja je ostala bez sredstava za život. Događala su se i ubojstva i pokušaji ubojstva radnika organiziranih u sindikat. U jednakoj su opasnosti i kritičari intenzivne eksploatacije ugljena. Sumnja se da upravo korporacije financiraju paravojne organizacije koje siju smrt, prisilna raseljenja i nasilje. Je li ti sad jasnije zašto kolumbijski ugljen nazivamo krvavim? Sa sličnim se problemom susreću i zajednice uz more, u pokrajini Magdalena, koje su nekad ugodno živjele od ribarstva. Za potrebe korporacija nekad prekrasna Karipska obala pretvorena je u teretnu luku za odvoz ugljena. Buka u luci i gust brodski promet otjerali su svu ribu. Pri gradnji nove luke izvađene su 1000 kubičnih metara pješčanog morskog dna kako bi se produbio prolaz za velike brodove. Brodovi su pristajali i pristajali, a riba je nestajala. Danas ribe gotovo više i nema. Ugljena prašina koja se uzdiže prilikom pretovara ugljena iz vlakova u brodove uništila je zdravlje ljudi. A ni ovdje nema posla, kao ni u Cesaru, jer korporacije uglavnom slabo zapošljavaju lokalno stanovništvo. Nema vode ni odvodnje, izgubili su sve. I dok u ime razvoja, a zapravo zbog zarade u čeljustima kamenoloma i rudnika stradavaju ljudi i priroda, želja je kolumbijske vlade da do 2020. godine Kolumbija postane un país minero, rudarska država sa gotovo 20% teritorija u koncesijama rudarskih tvrtki. Vlada Kolumbije strahuje da bi zaustavljanje ili samo dovođenje rudarenja na normalnu mjeru značilo samoubojstvo ekonomije. No skriveni okolišni i društveni troškovi intenzivne eksploatacije ugljena, za koje nitko ne plaća kompenzaciju, gotovo trostruko premašuju tržišnu vrijednost tone ugljena. Kolumbijski ugljen vadi se po cijeni koja je vrlo povoljna za korporacije, prodaje po cijeni koja je povoljna za krajnje kupce poput Hrvatske, ali po cijeni života lokalnog stanovništva, okoliša, ali i svih nas. Planeta Zemlja, iz čije se utrobe svakoga dana čupaju tone krvavog ugljena, sve je slabija. A oni koji zbog toga zajedno s njom trpe muku i nepravdu pitaju: što ćete učiniti za nju? Što ćete učiniti za nas?